Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova za četvrtak 11. novembar. Povodom obeležavanja dana primirja u Prvom svetskom ratu, na stradalima u Velikom ratu polaganjem venaca odata je počast na spomen kosturnici branilaca Beograda, a predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić poručio je tim povodom da je današnji dan dan velikog ponosa našeg naroda i istakao da smo dužni da njihovu žrtvu pamtimo i svakog drugog dana, a ne samo danas. Vlada Severne Makedonije proglasila je energetsku krizu u snabdevanju zemlje strujom na 30 dana zbog mogućih nestašica. Vanrednu situaciju u energetici uvela je pre mjesec dana i Albanija. Ceo region mogao bi da se suoči sa manjkom električne energije s obzirom na to da se najavljuju obilne snežne padavine. Građani u Srbiji mogu da odahnu. Obećano je da će cene za njih mirovati do kraja grejne sezone. Snabdevanje naše zemlje je stabilno zahvaljujući domaćoj izvodnji, a EPS deo struje obezbeđuje iz uvoza dok se ne završi remont bloka B1 u Tentu. Soj koronavirusa prvi put identifikovan pre gotovo 6 mjeseci u Indiji, a do sada potvrđen u više od 40 zemalja, Delta Plus, prema zvaničnim podacima, još nije stigao u Srbiju. Ipak o njemu se sve češće govori i u regionu i kod nas. Poznato je da je zarazniji, ali nepoznanice su i dalje. Da li doprinosi težoj kliničkoj slici, da li ima uticaja na terapiju, kao i na efikasnost vakcina. Odluka kriznog štaba da COVID propusnice budu obavezne od 20 sati uz postojeće mere već su uticale na povećano interesovanje za vakcinaciju, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đerlek. Narodna biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa izdavačkom kućom 4C organizovala je promociju srpsko-slovačkog izdanja knjige Poruka skrivena među laticama. Preko 100 umetničkih fotografija snimljenih širom naše zemlje, praćenih porukom koju nosi svaki cvet i probranim citatima iz srpske poezije i literature, nalazi se sabrano u ovoj publikaciji. O cveću su govorili Martin Prebuđila, koji je prevodilac ovog izdanja, i Slobodan Petrović iz izdavala. Odlomke iz knjige čitale su Ana Simonović i najbolja recitatorka Srbije Jana Ruman. Sutrašnji dan, 12. novembar, bit će u znaku nesvakidašnjeg svetskog koncerta koji će se održati upravo u Staroj Pazovi. Dolazi simfonijski orkestar čuvenog Mikisa Teodorakisa sa Krfa i opštinski hor Krfa, koji je pre 3 godine oduševio publiku u Staroj Pazovi. Koncert počinje u 19 časova, a ulaz je slobodan. Dođite da čujete najpoznatija dela iz Teodorakisovog opusa koja ćete pamtiti. Memorijalni turnir Milan Mitrović posvećen prerano preminulom predsjedniku odbojkaškog kluba Mladost održan je u hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Na turniru su učestvovale ekipe Dunava, Jedinstva i Mladosti. Prvo mesto za igračice uzrasta od 2009. do 2010. godišta odnele su odbojkašice Jedinstva, drugoplasirane su bile Novopazovčanke, dok su treće mesto zauzele devojčice iz Starih Banovaca. Događaj se organizuje je već više od 10 godina, a učešće uzimaju odbojkašice uzrasta do 12 godina. U okviru 7. kola Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije sastaju se ekipa Jedinstva iz Stare Pazove i Klek u istoimenom mestu. Utakmica će se odigrati u subotu od 19 časova. Odbojkašice Jedinstva trenutno se nalaze na prvom mestu tabele sa 18 bodova, dok ekipa Kleka ima 1 bod i nalazi se na posljednjem mestu. U 14. kolu Srpske lige Vojvodine Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Tisu i Zadorjana. Omladinac će na svom terenu odigrati utakmicu protiv Tekstilca iz Odžaka, dok će Feniks 1995 gostovati Hajduku 1912 u Kuli. Dunav će u Starim Banovcima u 14. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug odmeriti snagu sa fudbalerima Novog Sada. Podunavac će u Belegišu dočekati ekipu Sloge iz Erdevika, dok će Radnički iz Nove Pazove gostovati Radničkom u Šidu. Fudbaleri Jadrana u 14. kolu Sremske lige odigraće utakmicu u Vitojevcima protiv fudbalera Partizana, a Sremac iz Vojke odmeriće snagu u Vognju sa ekipom Sloge. Sve utakmice igraju se od 13 časova.
Tokom dana pretežno sunčano vreme uz malu i umerenu oblačnost, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 9 do 15 stepeni, a slično vreme nas očekuje i sutra. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.